ako srce skrene, srce oslabi, srce pocrni od grijeha, od dalaleta, od stranputica, od harama, ovih ili onih, šta očekivati od organa tijela ostalih, koji prati srce? Naravno da će i oni skrenuti, jer su oni njegova vojska. Najbitnija stvar, znači, kod čovjeka je da ostvari njegovo srce. A ako neko kaže, pa dobro, ne razumije to srce, to i pa... Kad kažemo, govorimo o srcu, ovdje mislimo to, najbitnija stvar kod čovjeka da voli hak i istinu. Da mu je hak i istina jedna svega. Znači, volim ja i babu i mamu, volim ja i Rejsa, volim ja i ovog šeha i onog šeha, ali mi je hak draži i bliži i on je preći da ga slijedim od bilo koga. Tako čovjek treba da razmišlja. Znači, volim sve muslimane, svi imaju vrijednost kod sebe onako kako znamo vanjštinu da imaju. Međutim, istina je jača i preča od svega. I istina se slijedi. Znači, takva ljubav, znači, a to obično, znači, pazite, istoljubivost je uglavnom svojstvena, znači, oni koji su sljedbenici poslanika, to su učeni ljudi. Učeni ljudi moraju imati istaknutu najveću tu karakteristiku, a to je istinoljubivost. Da vole istinu. Da ginu zbog istine. Da se žrtvuju zbog istine. To je njihova najvrijednija, najbolja karakteristika. Od te ljubavi prema istini dolazi ta, znači, zašto oni vole istinu? Zato što su spoznane Allaha dželešanu i vole Allaha dželešanu. Zašto vole istinu? Zato što se boje Allaha dželešanu. Jer je u pitanju istina, da nemaju straha od Allaha dželešanu, ne bi se ponašali zbog istine tako. Zbog poštovanja, zbog ljubavi prema Allaha dželešanu, prema njegovoj vjeri, prema ono što je došlo u njegovoj vjeri. Zbog nade u džennet koji im je obećan. Znači, sve te stvari govori, znači, ako neko kaže nije meni jasno to srce, šta srce? Znači, voli istinu. I, znači, voli istinu u smislu da je slijediš, da je praktikuješ, onda ćeš skontati to šta srce. Osoba kada voli istinu i, znači, upokori sebe istini i slijedi tamo gdje je istina, ona mu je iznad drugih stvari, onda mu srce bude čisto i jako. Znači, lahko prebrodi te neke smetnje, devijacije, nelagodnosti. A one su stalno prisutne kod nas. Trvljenja, svađe, nesporazumi. Znači, ljubav prema istini treba biti, a istina, naravno, došla u Kur'anu sunnetu, u Kur'anu sunnetu došla da Allaha dželešanu. Ljubav prema istini znači ljubav prema Allaha dželešanu, ljubav prema Kur'anu, prema sunnetu. Kur'an i sunnet koji nam objašnjava vjeru, ona nam tumači šta je vjera. Znači, ljubav prema tome, ljubav, ono što je došlo u njima, znači, to stvari govori o tvom srcu. Ako ti kažeš, pa ja volim istinu, ja volim što je došlo u Kur'anu, onda dođe u Kur'anu nešto, smjernica u sunnetu, tako ti, a ovamo od dunjaluka, od ljudi, nešto drugo suprotno tome i ti nagneš tome. Pa kad dobro znaš, nije to baš tako, pa drugačije su okolnosti, u drugačijoj sredini živimo, pa ne može to tako i ovo. Jesi to, sve to u redu, samo kažeš drugo je ovo kod nas, jel? I tako, onda počneš da žrtvuješ istinu zbog stanja, zbog okolnosti, zbog porodice, zbog posla, zbog ovog, zbog onog. Sve ima, znači sve ti dobije na težini naspram istini. A u stvari osnova treba bude, je li ovo istina, je li ovo islama, je li ovako treba, jest. To je iznad svega. To se slijedi. Ostalo se sve prilagođava tome, a ne obrnuto. Čim ti počneš istinu, da prilagođavaš stvarnost u svome životu, znači tu si pao na ispitu srca. Tu ti već srce, znači, naginje. Čemu naginje? Naginje položaju, naginje porodcu, naginje sramoti, naginje ovo, sramoti po navodnicima, naginje školi, sredini, ljudima, ženi, mužu. Znači, sve gledaš, sve ti je preče od istine. Tu počinje srce da gubi. Ako neko ne razumiješ to, šta to znači da srce bude glavni? Kad kažemo da srce bude glavno, da ono na stikametu, a srce na stikametu onda kada voli istinu i diže iznad svega. Istina došla Kur'anu sunnetu, diže iznad drugih stvari, znači dunjalučkih stvari koje mi živimo, za koje smo vezani.